U saradnji sa službom za transfuziju krvi Bolnice Srbija, Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije u Istočnom Novom Sarajevu organizovalo je akciju prikupljanja te dragocjene tečnosti. Akciji prikupljanja krvi odazvalo se preko 90 davalaca. Ističu da na ovaj način žele pomoći osobama čiji život često zavisi od doza prikupljene krvi. Treba pomoći ljudima, mi koji smo zdravi, koji smo imali sreću da se zarazimo. Inače, i da nema pandemije, treba davati krv, vidite kako je vrijeme. Pa smatram da je to veoma važno, da to nekom može život da znači. Svako mi preporučuje to da uradi, ko nema zdravstvenih problema. Dala sam više puta krv, eto, smatram to humanim gestom, zašto da ne pomognem nekom ako mogu već na taj način. U periodu pandemije virusa korona potrebe za krvlju su znatno veće. Organizovanjem čestih akcija Udruženje dobrovoljnih davalaca se trudi da obezbijedi dovoljne količine krvi za rad Bolnice Srbija te ostalih zdravstvenih ustanova u Srpskoj. Naša krv vrlo često u zadnje vrijeme ide i u Banja Luku, Doboj, Foču, pa čak i u Trebinje. Jedino što ne ide je Bijeljina, jer Bijeljinci imaju jedno sjajno udruženje u Ugljeviku koje je nešto možda i bolje nego naše. Imaju dobro udruženje, ima puno davalaca krvi i organizuju sjajne akcije. Tako i mi. Mi smo zadovoljni. Nadam se da su i službe medicinske u Bolnici Srbija isto tako zadovoljni kao i mi. Udruženje dobrovoljnih davalaca krv Sarajevsko-Romanijske regije je odličan primjer ljudi koji predano rade na ispunjavanju svoje misije i uvijek će imati podršku opštine Istočno Novo Sarajevo. I najmanje što smo mi mogli danas da uradimo je da obezbijedimo ovaj prostor i uslove. Ta podrška će se nastaviti i u daljem periodu. Peta po redu akcija prikupljanja krvi u ovoj godini organizovana je u saradnji sa službom za transfuziju krvi Bolnice Srbija.